U Srbiji je od početka oktobra prošle godine registrovano 774 slučajeva malih boginja sa dva smrtna ishoda. Pojava malih boginja na teritoriji opštine Stara Pazova sve do prvih dana 2018. nije bila zabeležena godinama. Ima jedna odrasla osoba, majka troje dece, koja je dobila boginje, njena deca su vakcinisana, znači nije kod nas, to je negde verovatno u Beogradu, pošto tamo radi, i imamo jedno dete od 16 meseci koje isto nije kod nas, ležalo je u bolnici i verovatno tamo u čekaonicima, hodnicima ili ima dosta boginja. Epidemija malih boginja verovatno će trajati do marta, kažu epidemiolozi, ali to zavisi od obuhvata vakcinacije. Većina obolelih osoba, čak 91%, je nevakcinisana, nepotpuno vakcinisana ili nepoznatog vakcinalnog statusa. Odziv za vakcinaciju je solidan. Nije kao što je nekad bilo, jer bilo je da nije, malte ne bilo deteta koje nije primilo sve vakcine. A sad ima nešto koje nisu vakcinisani, gde roditelji odbijaju, neki su se predomislili, došli su da vakcinišu, a ima jedno par porodica koje ne žele da vakcinišu decu. Prema izveštaju epidemiološke službe Pazovačkog doma zdravlja, od ukupnog broja dece rođene od 2003. do 2016. godine vakcinom protiv zauški, rubeola i malih boginja nije zaštićeno oko 4%. U 2017. godini u opštini Stara Pazova MMR vakcinu primilo je oko 2/3 dece u drugoj godini života, revakcinu, odnosno drugu dozu vakcine, preko 90% predškolaca.